Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović tvrdi da Rusija nije ograničila izvoz srpskog voća. On je za Politiku potvrdio da je Roseljhoz nadzor upozorio da će pojačati kontrolu, jer je njihova inspekcija pronašla neku vrstu insekata u 12 pošiljki iz Srbije. Ukoliko se individualnim poljoprivrednicima pomogne da postanu robni, a ne isključivo proizvođači sirovina, izvoz za Srbije mogao bi biti udvostručen. Jedno od rešenja za to su zadruge, smatra Branislav Gulan, član odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti. U toku administrativna obrada prijava za podsticaje namenjena mladim poljoprivrednicima od 18 do 40 godina starosti. Najveće interesovanje za investicije u nabavku mašina, opreme i mehanizacije za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Najvažnijim informacijama iz oblasti agrara počinjemo današnje izdanje emisije. Dobrodošli u Agrodan. Falado, ingenio, ili ko moj son. Novi vladari naših žitnica. Vi znate zašto. Sinđenta. Kosum Seed vam predstavlja. Euklid se izdvojio iz našeg asortimana zato što je otporan na mnoge bolesti, otporan je na poleganje. Savremena dorada i semena i veoma kvalitetan tretman semena. 13 tona buta zatlak buzdan je bilo fajta. Probali smo više kuća semenskih, da više sorti, ali ovo se pokazalo do sad najbolje. Kad je posle malo krenulo fino vrijeme, ona je išla sam se kajko iz vode. Bez obolenja fuzarijuma, bez napada insekata, tako da mogu reći da sam prezadovoljan. Vlad je velika, popunjena šetska, komplet njim to mali od zrna, šetsko je veliko zrno. Što se tiče roda, to vredi se ja sigurno. Kada želim visok prinos i zdravo zrno, biram Euklid. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović tvrdi da Rusija nije ograničila izvoz srpskog voća kako su preneli pojedini mediji. On je za Politiku potvrdio da je ministarstvo od Roseljhoz nadzora dobilo upozorenje da će pojačati kontrolu, jer je njihova inspekcija pronašla neku vrstu insekata u 12 pošiljki iz Srbije. Agencija Beta prenela je da bi Ruska veterinarska i fitosanitarna inspekcija Roseljhoz nadzor navodno mogla da ograniči uvoz proizvoda iz Srbije, jer je u posljednje vreme otkriveno više slučajeva zaraženog voća. Prema tim informacijama reč je o karantinskoj bolesti ili breskvinom smotavcu koji je od avgusta do septembra ove godine pronađen u 12 isporuka nektarina, šljiva i breskvi poreklom iz Srbije. Agencija navodi da je ruska strana saopštila kako bi zbog toga mogla da bude prinuđena da preduzme mere i ograniči uvoz naših proizvoda. To apsolutno nije tačno. Rečeno nam je da ukoliko se ti slučajevi ponove, a radit će stalne kontrole, postoji mogućnost ograničavanja uvoza tih proizvoda iz Srbije, kaže Nedimović, dodajući da postoji sumnje da je reč o reeksportu voća iz Belorusije, jer se među spornim kontingentima voća pominje takozvana pljosnata breskva koja se kod nas ne uzgaja. U avgustu je, kako kaže, bilo oko 1200 izvoznih pošiljki na rusko tržište, a povodom 12 spornih isporuka, ministarstvo je u dnevnoj komunikaciji sa kolegama iz Ruske nadležne inspekcije. Kako se može vidjeti na sajtu Ruske inspekcije, njihova fitosanitarna inspekcija u julu ove godine zaustavila je oko 19 tona sveže breskve poreklom iz Srbije zbog neusaglašenosti sa fitosanitarnim propisima te zemlje. U obrazloženju se navodi i to da je pošiljku pratio fitosanitarni sertifikat koji navodno dokazuje da je proizvođač poštovao karantinske propise. I prošlog leta bilo je nekoliko incidenata sa izvozom srpskog voća u Rusiju. Međutim, nikada nije do kraja razjašnjeno da li je voće zaustavljeno na granici sa Rusijom bilo zaista iz Srbije ili je posredi bio reeksport iz nekih drugih država. Svake godine u Srbiji 36.000 ljudi više umre nego što se rodi, što prema rečima Branislava Gulana, člana odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti, znači da nestane opština veličine Negotina ili Bačke Palanke. Smanjenje broja stanovnika karakteristično je za ruralna područja, pa bi obnavljanje zadrugarstva mogao da bude dobar način da počne promjena ekonomske, a zatim i socijalne situacije u ovim sredinama.
Iako na snimcima i fotografijama srpsko selo izgleda idilično, njegova socijalno-ekonomska slika prilično je sumorna. Od oko 4700 sela, četvrtina prema rečima Branislava Gulana, člana odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti, nestaje. 86% sela u Srbiji opada broj stanovnika. Za proteklih od 1990. do 2012. Srbija je ostala bez 600.000 stanovnika, po najviše iz područja južne Srbije i pograničnih područja. Kada kažem da nestaje svako četvrto selo nestaje, da postavlja se u selima nema, u 2000 sela nema poštu, 500 sela nema put asfalti, 400 sela nema prodavnicu, pa moraju seljani na put da donesu hleb. U selima ima danas 50.000 kuća u kojima nema vlasnika, 150.000 kuća u kojima trenutno niko ne živi. Oporavku sela treba da doprinese plan o obnovi zadrugarstva koji je posle dugo vremena dobio i političku i materijalnu podršku, ističe Gulan i dodaje da je to prilika da se individualnim poljoprivrednim gazdinstvima pomogne da postanu robni, a ne isključivo proizvođači sirovina. Prošle godine je bila rekordna proizvodnja kukuruza od 7,5 miliona tona. Mi smo prošle godine izvezli 2 miliona i 400.000 tona kukuruza, pretprošle smo izvezli oko 1 miliona i 400.000 tona, ali mi smo izvozili sirovinu za proizvodnju. Najbolji primjer je da smo u Makedoniju izvozili kukuruz. Oni su hranili sa našim kukuruzom, su hranili svinje i stoku, i mi smo uvezili svinje iz Makedonije. Žive tovljenike smo izvozili, koje zar nismo to mogli da radimo u našoj državi. Znači, da proizvodimo našu stočnu hranu za životinje koju proizvodimo, trošimo ovde za ishranu svinja, da te proizvode kasnije prerađujemo, izvozimo proizvode više faze prerade, jer ta ćemo udvostručiti naš izvoz. Dobar primjer je smatra i proizvodnja najkvalitetnijeg junećeg mesa. Mi smo prošle godine izvezli 400 tona, 2015. samo 300 tona. 100 puta manje smo izvezli nego Srbija 1990. izvozila Jugoslavija 50.000 tona, Srbija od toga 30.000 tona. Razlog zašto nismo izvozili su prazna sela, prazne kuće. Veoma važna grupa koje se treba obratiti su mladi, koji se školuju za zanimanje u poljoprivredi, smatra Gulan. Jer bitku za sela smo mi izgubili kada su mladi. Neće se mladi vraćati da žive sad, možda će poneki slučaj to biti. Dajte da se sad obratimo onim mladima u više od 70 poljoprivrednih škola u Srbiji, koji su sad u srednjim školama i završavaju srednje škole. Da im uručimo ove naše vodiče za osnivanje zadruga, šta znači zadruga u selu i šta znači za njih, da bi oni ostojali, neka idu i na fakultete i da studiraju, ali da se vraćaju selu i poljoprivredi, koja uz novu agrarnu i socijalnu reformu može da znači i život i za njih i za Srbiju. Umesto nerealnih strategija, Srbiji su, kaže Gulan, potrebna agrarna i socijalna reforma. Zadruge su, kako ističe, dobar početak. Nakon što se promeni ekonomska, promenit će se i socijalna slika sela. Ministarstvo poljoprivrede ove godine uvelo je program podrške mladim poljoprivrednicima i namenilo im po korisniku po 1.200.000 dinara. Za ovu vrstu pomoći vladalo je veliko interesovanje, a kako kažu upravi za agrarna plaćanja, u toku je administrativna obrada prijava, provera dokumentacije i ispunjenosti uslova za ostvarivanje prava na podstice. Kada se taj postupak završi, oni koji budu zadovoljili uslove za svoje investicije od države dobit će povraćaj od 75% vrednosti tog ulaganja. Ukoliko neko ima projekat od 10.000 evra, iz budžeta će dobiti subvenciju od 7.500 evra koje će mu pomoći da započne biznis u poljoprivredi. Vrednost projekta može biti i veća od 10.000 evra, ali podrška države po korisniku je do 1,2 miliona dinara. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je 2017. u sistem podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju prvi put uvelo novu meru, posebnu vrstu podsticaja namenjenu mladim poljoprivrednicima od 18 do 40 godina starosti. Mladi poljoprivrednici i preduzetnici konkurisali su za podsticaje za investicije u nabavku novih mašina, mehanizacije, opreme, kvalitetnih priplodnih grla za unapređenje primarne biljne i stočarske proizvodnje i pripremu poljoprivrednih proizvoda za tržište, kao i za investicije i nabavku novih mašina i opreme za preradu mleka, povrća i voća na poljoprivrednim gazdinstvima. Konkurs je bio otvoren do 8. juna, kako je rečeno upravi za agrarna plaćanja. Najveći broj prijava odnosi se na investicije u nabavku mašina, opreme i mehanizacije za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Nakon obrade, prijave za koje je utvrđeno da ispunjavaju propisane uslove, boduju se i rangiraju u skladu sa kriterijumima predviđenim pravilnikom. Za sve prijave za koje u skladu sa mestom na rang listi budu postojala raspoloživa sredstva, opredeljena uredbom Vlade Republike Srbije, doneće se rešenje o korišćenju podsticaja.
Interesantni i aktuelni sadržaji i u drugom delu današnje emisije. Kajsija vrlo tražena voćna vrsta u našim krajevima, ali i pored toga površine pod ovom kulturom su male. Proizvođačima na jugu Srbije aprilski mraz obrao celokupan rod. Kompanija Rebra Komerc iz Herceg Novog, jedno od dva preduzeća u Crnoj Gori kojima je odobreno da konzumna jaja sa svojih farmi plasiraju na tržište zemalja Evropske unije. Kajsija je vrlo tražena voćna vrsta u našim krajevima, ali i pored toga površine pod ovom kulturom su sve manje. Reč je o voću koje je vrlo zahtevno za uzgoj jer je posebno osjetljivo na niske temperature, povremeno sušenje stabala kao i na bolest monjilih. To potvrđuje i voćar Mitić Sladimir, čiji je zasad u selu Mezgaja ove sezone ostao bez celokupnog roda zbog aprilskog mraza. Zasad kajsije Sladimira Mitića u selu Mezgraje u okolini Niša, prema rečima ovog proizvođača, pokazao se kao vrlo rodan. Ipak, zbog činjenice da je smešten na maloj nadmorskoj visini u blizini reke, na terenu gde su mrazevi dosta jaki, rod ni ove godine nije uspeo da sačuva kao ni prethodnih pet. I pored svih agrotehničkih mera, Mitić kaže da se njegov trud i rad nisu isplatili. Pa za ovu godinu sam se bio pripremio tako što sam pripremio sistem za orošavanje. Sistem je već na dan mraza, odnosno na noć kad je bilo mraza, sistem je u 21 sat već pušten u funkciju. Mraz je bio već tad možda između minus 2 i minus 3. Mrazevi obično traju par sati, a ovaj bio sigurno najmanje 10 sati. Temperatura se noću spustila do minus 5. Na plodovima se stvorila kora od leda skoro čitav santimetar. S obzirom na to da je mraz potrajao oko 10 sati i to tokom dva dana za redom, kao i da se temperatura spustila do minus 5 stepeni, aprilska zima bila je kobna po ovogodišnji rod kajsije. Neuspeh sa ovom voćnom vrstom Mitić nadomešćuje uspešnom proizvodnjom breskve koju uzgaja od 99. i koja od tada do danas, kako kaže, nikad nije podbacila. Znači, prihodi su bili konstantni, rod je bio izvanredan, navodnjavanje na svim površinama sam primenio, tako da sam s breskom bio jako zadovoljan. Išao sam na proširenje i kajsiju, s kajsijom je malo drugojačija situacija, nije otporna na mraz kao breskva. Mitić je svojevremeno na svom gazdinstvu izgradio i hladnjaču, tako da problema sa plasmanom nema. Višak roda ili nedovoljno kvalitetne plodove ja plasiram u rakiju. Imam i to, znači svake godine nešto se ispeče rakije i za sopstvene potrebe i od breskve, pa sad nadam se da će to biti od kajsije ako bude. I pored problema sa izmrzavanjem kajsije, Mitić ostaje uporan i kaže da od proizvodnje te voćne vrste neće odustati ni naredne sezone. Ističe da je voćarstvo isplativo, a to potvrđuje i činjenica da je izgradnju hladnjače pre 10 godina finansirao sopstvenim sredstvima. U Krivoj Reci svečano je otvorena mini mlekara Naša Zlatka, koja je od velikog značaja ne samo za ovo selo, već i za sva okolna u opštini Čajetina. Evropska unija je prepoznala ovaj projekat kao vredan i odobrila finansiranje u okviru programa za prekograničnu saradnju Srbije i Crne Gore i tako dala razvojnu šansu ovom kraju. Godinu dana nakon početka projekta Mleko sa naših planina, u Krivoj Reci moderna mini mlekara na tradicionalan način proizvodi zlatiborski sir i kajmak, koji će se za početak prodavati samo u odabranim hotelima i restoranima. Predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović rekao je da je to primjer kojim putem treba da ide Srbija. Na primjeru mlekare pokazat ćemo kakav kvalitet imamo. Ozbiljno radimo i sa Evropskom unijom ćemo zajedno raditi da pokažemo da u Srbiji može da postoji jedan agroindustrijski centar koji će sprečiti monopole, sabrati i zaštititi domaći proizvod i brendirati sve ono što su nam ostavili naši preci, kaže Stamatović. Menadžer programa prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore u delegaciji Evropske unije Elizabeta Satorel kaže da je došla kako bi se uverila da u ovako malom mestu rezultati mogu biti dobri. Ovdje će se proizvoditi deo tradicionalne hrane koju će strani turisti moći da probaju na licu mesta. Ovakvi projekti zaista mogu da privuku mnogo turista i da daju doprinos razvoju mesta. U stvari, to je jedan od razloga koje je prepoznala Evropska unija i pružila mogućnost razvoja jedno malo mesto, istakla je Satorel.
Kompanija Rebra Komerc iz Herceg Novog jedno je od dva preduzeća u Crnoj Gori kojima je Komisija Ministarstva poljoprivrede dodelila izvoznički broj, koji im omogućava da konzumna jaja sa svojih farmi plasiraju na tržište zemalja Evropske unije. U narednom periodu nameravaju da prošire smeštajne kapacitete, ali i podignu standarde na farmi koja je izgrađena 2007. godine, kako bi koke nosilje imale više prostora. Kompanija Rebra Komerc iz Herceg Novog počela je sa radom 1992. kao malo porodično preduzeće, a prva farma sa 1200 koka nosilja oformljena je deceniju ranije. 2007. u Herceg Novom otvaraju veliku farmu kapaciteta 29.000 koka nosilja, a 2012. godine ogranak iste firme u Beogradu gradi farmu na kojoj se uzgaja 72.000 koka nosilja. Na farmama preduzeća Rebra Komerc primijenjeni su svi standardi koji su u to vrijeme bili aktuelni u Evropskoj uniji, ali se zbog promjena u tehnologiji i načinu uzgoja planira nabavka nove opreme i osavremenjavanje proizvodnje. Znači sad se vanka više preferira kokoške upuštene sistemu. Znači da su upuštene i da, u hali da imaju više prostora nego u kavezima. Ta neka oprema koja je vanka, znači mi je nemamo ovdje, ali gledamo da tu opremu mi ubacimo u skorije vrijeme, da je ubacimo ovdje za nekih 20.000 koka nosi. Jaja sa farme u Herceg Novom plasiraju isključivo na tržište Crne Gore, a veću tražnju tokom letnjo-turističke sezone nadoknađuju iz pogona u Beogradu. Visoki proizvodni standardi rezultirali su i dodelom izvozničkog broja preduzeća Rebra Komerc, što znači da će jaja sa njihove farme moći da plasiraju na tržište zemalja članica Evropske unije. U skodnije vrijeme trebalo bi u Hrvatsku, tu nam je blizu dubrovačko tržište koje je rano, jako rano počne sezona, u nekom petom mjesecu, traje do nekog desetog mjeseca sezona kod njih i planiramo na to tržište da nađemo partnera radi saradnje. Sva ulaganja na farmi u Crnoj Gori finansirali su sami, ali namjeravaju da za neke buduće investicije konkurišu za sredstva iz fondova Evropske unije. Iako bez većih teškoća u dosadašnjoj proizvodnji u preduzeću Rebra Komerc kažu da i proširenje kapaciteta trenutno predstavlja jedan od problema. Najviše je problem što nemamo prostora. A prostor je ovdje, jedan kvadrat je, što kažu, nije veliki, ali ovdje je veliki, zato što treba mašine za to, vidite, mora se brdo srušiti da bi se došlo do toga kvadrata, da bi se stavila tu neka farma, da bi se montirala farma od 1200 kvadrata. U preduzeću Rebra Komerc za naredni period planiraju proširenje kapaciteta kako bi, kažu, prerasli u jednog od većih proizvođača konzumnih jaja na ovom prostoru. Na pitanje da li uspešnije posluju u Srbiji ili u Crnoj Gori, diplomatski odgovaraju da se samo uz celodnevni rad, posvećenost poslu i stalno ulaganje u proizvodnju može ostvariti uspeh na bilo kom prostoru. Kako nas vreme narednih dana očekuje u vremenskoj prognozi koja sledi na kraju. Priliv nešto toplije vazdušne mase sa jugozapada za vikend donosi porast temperature. Ujutru u dolinama i kotlinama magla. Tokom dana u čitavoj zemlji smena sunčanih i oblačnih intervala, dok će uveče na severu doći do oblačenja praćenog kišom. Duva slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, povremeno i pojačan tokom dana. Minimalna temperatura od 7 do 11 stepeni, maksimalna u intervalu od 18 do 21 stepena. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan utjecaj na hronično bolele i osjetljive osobe, ali se izvestan opre savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Poremećaj sna i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije.
Pratili ste još jedno izdanje emisije Agrodan. Naša ekipa već za naredna izdanja priprema najvažnije informacije iz oblasti poljoprivrede. Do gledanja, svako dobro vam želimo.